Kineska kompanija zajedno sa autoputevima radiće na izradi studijske dokumentacije za izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor-Novi Grad, čija je prva faza Banja Luka-Prijedor, ali i za gradnju željezničke pruge na ovoj dionici. To u svakom slučaju daje jedan dodatni kvalitet, jer će da obezbijedi da će studije biti cjelovite, da će obuhvatiti oba projekta u pravom smislu i da će se obezbijediti ta interakcija, odnosno najkvalitetniji međusobni uticaj jednog projekta na drugi projekat. Želim da naglasim da smo mi veliki eksperti u ovom polju. I uz obostranu saradnju 去推动后续工作. Nadam se da ćemo moći da izvedemo ovaj projekat. 为塞族共和国的发展. Posebno zbog razvoja Republike Srpske. Ministar saobraćaja i veza Srpske Neđo Trdinić, koji je sa premijerom Željkom Cvijanović prisustvovao potpisivanju, istakao je da se u ekonomskoj politici vlada Republike Srpske opredijelila za izgradnju mreže autoputeva. U isto vrijeme je podsjetio da je vlada Srpske uložila znatna sredstva za izgradnju autoputeva. Vjerovatno ste upoznati da je izgradnja autoputa Gradiška Banja Luka koštalo oko 320 miliona KM-a, plus imamo petlju Mahogansku koja je iznosila oko 37,5 miliona KM-a, dok je autoput, ovaj koji je u izgradnji od Doboja prema Banja Luci, ukupne vrijednosti 343 miliona KM-a. Kineska kompanija promoviše povoljne kineske kredite, a u autoputevima Srpske ističu da im je cilj da rezervišu što više sredstava iz njihovog budžeta za realizaciju projekata u Republici Srpskoj.